U svom prvom nastupu u 2020. godini, takmičari bokserskog kluba Vitez iz Niša postigli su odličan rezultat. U prvom kolu Šumadijske lige u Kragujevcu u nedelju 23. februara pobede su zabeležili Neda Brkić u kategoriji do 57 kg, Dušan Radenković u kategoriji do 43 kg, Mladen Kitić u kategoriji do 81 i u najboljoj borbi turnira u kategoriji do 60 kg Lazar Arsić pobedio je iskusnog Stojanovića iz Kragujevca. Miloš Janković je u teškom i neizvesnom meču ipak izgubio Dašića, reprezentativca iz Kragujevca. U svojim prvim borbama u boksu poraženi su Ivan Krivačević, Anastasija Bradić i Sava Milošević. Naredno takmičenje za takmičare kickboks kluba Niš biće K1 prvenstvo Centralne Srbije, koje se održava u Aleksincu u nedelju 1. marta.